kroz petogodišnji projekat Lokalni razvoj otporan na klimatske promjene, fokusiran na smanjenje emisije štetnih gasova, bit će podržane lokalne samouprave, nevladin sektor i privredni subjekti na iznalaženju rješenja i projekata u oblasti borbe protiv klimatskih promjena. Pa ovaj projekat sam po sebi kako poziva na inovativne ideje, tako će inovativno i da pristupi podršci lokalnim samoupravama, tako će u stvari u ovih 5 godina da u stvari razvija kapacitete lokalne samouprave i da im pomaže da oni te svoje ideje pretvore u neke ostvarive projekte. Iako je na globalnom nivou Srbija zbog pada industrijske proizvodnje i privrednih aktivnosti 90. godina veoma mali emiter štetnih gasova, ona ima obaveze prema Okvirnoj konvenciji o borbi protiv klimatskih promjena kao i prema Evropskoj uniji u procesu pristupanja i od nje se očekuje srazmeran doprinos. Pa nekad se često ljudi pitaju zašto baš mi sad pričamo o borbi protiv klimatskih promjena i merama u lokalnim samoupravama i šta to sad mi na lokalu možemo kada su to neke velike cifre i ozbiljne mere na globalnom nivou. Pa upravo iz razloga što se sve u stvari događa na lokalnom nivou, sve aktivnosti koje utiču na povećanje emisija gasova sa efektom staklene bašte se u stvari proizvodi na nivou lokalnih samouprava. U pripremi je, prema njenim rečima, početak izrade državne strategije borbe protiv klimatskih promjena kao i zakon o klimatskim promjenama. U borbi protiv klimatskih promjena, osim smanjenja emisije štetnih gasova, važno je i naše prilagođavanje promjenama koje su već nastupile, a kojima su pogođeni brojni privredni sektori poput turizma, trgovine, proizvodnje energije, ali i sam način života građana. U Srbiji se najviše štetnih gasova emituje u sektoru energetike. On doprinosi negde oko 80% u emisijama gasova sa efektom staklene bašte i predstavlja, da kažem, i veliki problem, ali i veliki izazov i potencijal zapravo za rešenje, zato što u suštini taj sektor zaista pruža velike mogućnosti da se kreiraju novi projekti i ideje koji doprinose smanjenju emisije gasova sa efektom staklene bašte, bilo da se govori o unapređenju energetske efikasnosti koji možda ima i najveći potencijal, do korišćenja obnovljivih izvora energije, dakle projekti već određeni postoje. Kroz projekat Lokalni razvoj otporan na klimatske promjene, istakao je Tadić, bit će otvorena vrata za različite ideje koje mogu biti upravo u tim, ali i drugim oblastima, poput upravljanja otpadom i otpadnim vodama ili u sektoru saobraćaja.